Kako biste se prijavili na sustav učenja na daljinu Omega, potrebno je u vaš internetski preglednik upisati adresu omega.ffzg.hr. Potom, kada vam se otvori stranica sustava učenja na daljinu Omega, potrebno je unijeti vaše korisničko ime i lozinku za vaš AI@edu.hr elektronički identitet koji vam je izdala Služba za informatiku Filozofskog fakulteta. Vaše korisničko ime obično glasi prvo slovo imena, ostala slova prezimena, @ffzg.hr. Potom je potrebno unijeti lozinku, te kliknuti na prijavu. Ako ste se uspješno prijavili, gore desno stoji vaše ime i prezime. Kada kliknete na vaše ime i prezime, dobijete korisnički izbornik na kojem se možete i odjaviti. To sada nećemo napraviti. Kako biste se upisali na e-kolegi Brucoši 2020, potrebno je s lijeve strane u bloku navigacija kliknuti na poveznicu naslovnica. Potom, na sredini ekrana, u polju koje se zove Pretraži e-kolegije, upišite Brucoši. Te kliknite na gumb Kreni. Sustav će vam prikazati samo jedan rezultat, to je e-kolegij Brucoši 2020 uvodna radionica. Kliknite na to. Ovdje se nalaze naziv e-kolegija, izvođači, piše i razina studija, piše i u opisu u kojem stoji da je kolegij namijenjen brucošima upisanima u akademsku godinu 2020-2021. Na dnu prozora nalazi se polje Samostalni upis u koji trebate upisati lozinku e-kolegija. Tu lozinku upisujete samo jednom pri upisu na određeni e-kolegij. Lozinka za ovaj e-kolegij glasi 2020 brojevima. Klik na gumb Upiši me. Sada ste upisani na e-kolegij Brucoši 2020 uvodna radionica. Kolegij će se odviti od 23. rujna do 1. listopada 2020. Informacije o tome što trebate napraviti ćete pronaći ili na naslovnici samog e-kolegija, ili će vam se pojaviti u forumu obavijesti. Forum obavijesti je svojevrsna oglasna ploča. Sve što nastavnici napišu na forumu obavijesti će stajati na tom forumu, ali će također doći i vama porukom e-pošte. I dalje, svaki dan od 23.9. do 1. listopada posjetite i taj forum i naslovnicu ovog e-kolegija kako bi vidjeli nove zadatke koje trebate napraviti. I to je to.